Najavljeno povećanje akciza na gorivo za 15 feninga po litru očekivano izazvalo je ogorčenje poljoprivrednika u Republici Srpskoj. To je udarac koji tvrde neće izdržati. Imali smo gotovo prošle godine samo troškove gdje smo morali namiriti dosta i za gorivo i za zaštitna sredstva, a prihoda nismo imali. Odražite se, neće ljudi pola sijet, nema ih oka. Nema ovdje ništa. Na lošo, na dobro neće. U svakom smislu, a to nama poljoprivrednicima, a i običnim građanima nije nepoznato, to nam je tako rekuće godišnjom po 4-5 puta. On nas ne mogu iznenaditi. Razmišljanje poljoprivrednika isto je i na zapadu i na istoku Republike. To je jedna propast za poljoprivredne proizvođače širom Bosne i Hercegovine, Republike Srpske. Mi se očekivali da će gorivo da pojeftini, bar za taj dio za poljoprivredu. Ono poskupi. To je znak da nema domaćina. Udruženja poljoprivrednika u Srpskoj i BiH osudila su odluku Savjeta ministara da na usvajanje u državni parlament pošalju povećanje akciza. Vladimir Usorac, predsjednik Udruženja mljekara Republike Srpske, podsjeća da poljoprivrednici još čekaju plavi dizel i da im regresirana nafta od vlade Republike Srpske malo znači. Konkretno povećava se cijena nafte, ne za 15 fening, nego na 15 fening ide i PDV, prema tome još plus PDV, to je gotovo 20 feningi, na tih 20 i naftaši uzimaju sebi maržu i tako da će nazidati cijenu za neki 25, a već plaćamo 50 i nešto. Znači pola u cijeni dajemo državi, pola je stvarno nafta. Odluka Savjeta ministara mora da dobije podršku u parlamentu BiH. Poljoprivrednici očekuju glas razuma na glasanju. Ekonomski analitičar Damir Miljević podsjeća da su pismo namjere potpisale entitetske vlade, a da je odluka Savjeta ministara samo formalnost. Problem je u tome što to povećanje akciza u suštini predstavlja namicanje dodatnog novca za vraćanje već postojećih kredita koji su uzeti za izgradnju autoputeva, tako da neke generalne velike koristi od toga Bosna i Hercegovina, odnosno oba entiteta, neće baš ni imati. Termin za usvajanje izmjena i dopuna zakona o akcizama kao jednog od osnovnih preduslova MMF-a za narednu tranšu kredita pomjeren je sa 24. marta na sredinu aprila.